Na parketu sportske dvorane Mladost nekadašnji igrači i igračice iz Makedonije, Slovenije, Hrvatske, Srbije i Bosne i Hercegovine podsjetili su se na najbolje rukometne dane. Iako je rezultat bio u drugom planu, tokom dvodnevnog turnira viđeno je mnogo atraktivnih akcija, golova i golmanskih parada. U muškoj konkurenciji prvo mjesto osvojila je ekipa Fit Forever iz Opuzena, drugo KiH Obala Koper, a treće ekipa Bjelovar. Kod dama najbolja je bila ekipa Crne ovce iz Sinja, drugo mjesto su zauzele Frajle Internacionale, a treća ekipa Slavonski Brod. Pohvale domaćinima stigle su i od Marinka Provića i Tine Bilandžić iz pobjedničkih ekipa. Turnir kao turnir nije bitan, bitno je više druženje. Da li ste prvi put u Prijedoru? Da, mi kao ekipa prvi put dolazimo u Prijedor. Tu smo prvi put na turniru i odlično su nas domaćini dočekali. Vrhunska organizacija, svaka pohvala domaćinu. Pa nama je turnir zabava, druženje i svi volimo taj sport i nekako se prisjetimo ono nekad ko djeca kako smo igrali. Tako da dječji period i ovaj period je najljepši period igranja rukometa. Ovakva takmičenja nikada ne mogu da prođu bez trećeg poluvremena, pa je nakon utakmica druženje nastavljeno uz muziku, razgovore, smijeh i šalu. Predsjednik rukometnog kluba Veterani Prijedor Aleksandar Miljašić zadovoljan je odrađenim, a svim ekipama se zahvalio na učešću. Kao što vidite, tu su ekipe iz cijele bivše nam Jugoslavije, dakle imamo skoro 200 učesnika. Šta drugo da kažem, zabava, druženje, puno dobre energije, a značaj za naš grad izuzetan. Organizator turnira bio je rukometni klub Veterani Prijedor, a podržali su ga gradska uprava, turistička organizacija Prijedor, tvornica keksa i vafla Mira i kompanija ArcelorMittal Prijedor.